Marinković nije dugo čekao posle Miljane. Ivan i Jovana u vreloj akciji ispod pokrivača. Učesnik šeste sezone reality programa Parovi, Ivan Marinković, brzo je zaboravio bivšu devojku Miljanu Kulić i zaplovio u emotivnu vezu sa novom takmičarkom Jovanom. Naime, Ivan je završio u istom krevetu Novajlije, već noć nakon njenog ulaska. A dan nakon toga njihovi odnosi su postali zamršeni. Toplo hladno. Odnos nastavio se narednih dana, a vrlo brzo takmičari su završili u istom krevetu.